Ebu Ejub El Ensari radijallahu anhu kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nije dozvoljeno čovjeku da raskine veze sa svojim bratom duže od tri noći, tako da kad se sretnju njih dvojica, da jedan od drugog okrenu glavu. Od njih dvojice je bolji onaj koji prvi pozdravi. Euzu billahi minash-shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na početku srdačan selam riječima assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu svim postačima i svim čestitim i vjernim pratiocima ove pred iftarske emisije televizije Sana. U ovoj emisiji ćemo se vratiti na temu darežljivosti čovjeka prema drugim ljudima. Jedna od najljepših osobina čovjeka jeste darežljivost. Vjerujemo u Allaha Dželešanu koji je prema njegovim lijepim imenima dobri, velikodušni, najdarežljiviji. Slijedimo Allahova poslanika, alejselatu veselam, koji je bio primjer darežljivosti koji bi kazao: darežljivost je jedno od dženeckih stabala, čije se grane spuštaju i na ovaj svijet, pa ko se uhvati za jednu od njegovih grana, ona će ga uvesti u džennet. Dalje se kaže: škrtost je jedno od džehennemskih stabala, čije se grane spuštaju i na ovaj svijet, pa ko se uhvati za jednu njegovu granu, ona će ga uvesti u džehennem. Darežljivost je ukras vjernika koja podiže njegov ugled kod Allaha Dželešanhu, ali i kod ljudi. Ramazan u kojem se nalazimo je prava prilika za darežljive, jer je to mjesec sveopćeg dobra. Post čini ljude velikodušnim, potiče ih na suosjećanje sa slabim i nemoćnim. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme: darežljiv čovjek blizak je Allahu i ljudima, blizu je dženeta, a daleko od vatre. Škrt čovjek je daleko od Allaha i daleko od dženneta, a prikućen je vatri džehennemskoj. Darežljivi neznalica bliži je Allahu od pobožnog tvrdice. Zbog svega navedenog i naša darežljivost treba doći do izražaja posebno u ovim ramazanskim danima. Brojni su kuranski ajeti koji nas postiču da trošimo svoje imetke na misiju vjere i kao ispomoć onima koji su siromašni, nezbrinuti. Uzvišni Allah nas upozorava: ne drži ruku svoju stisnutu, ani posve otvorenu, da ne bi prijekor zaslužio i bez ičega ostao. Gospodar tvoj pruža obilnu opskrbu onome kome hoće, a je ograničava je, jer zna i vidi svoje robove. Pripovijeda se da je Allahu poslanik alejselam jednom našao nekog čovjeka da se drži za zastor Kabe i moli za oprost svojih grijeha. Upita ga kakav mu je grijeh, na što mu čovjek odgovori da mu je grijeh veći nego što može izreći. Muhammed alejselam ga je nekoliko puta pitao da nije ovo ili ono, a on mu je svaki put odgovarao da je grijeh veći nego što Muhammed alejselam misli. I na koncu je rekao da je on bogat čovjek, ali mu je jako teško kad mu dođe siroma da zatraži pomoć i da ga to peče u grudima kao vatra. Muhammed alejhi selam mu je na ove riječi njegove rekao: udalji se od mene da i mene ne zahvati vatra. Tako mi onoga kome je odlikovao poslanstvom i poslao me da povedem svijet pravom stazom, kad bi 1000 godina suznih očiju molio, a ostao takav kakav si, okusio bi džehennemsku vatru.
Mnogi su primjeri dobrote i darežljivosti i u našem vremenu i tome skoro svakodnevno svjedočimo. Ali primjer koji često za pouku se navodi jeste primjer koji je kazivao egipatski vajz Abdulhamid Kišk, koji je ispričao da je živio čovjek, bogat čovjek sa svojom ženom. Imali su veliko bogatstvo. Jednoga dana kada su njih dvoje bili za ručkom, došao im je neki čovjek koji je zatražio da jede. Rekao je: ja sam gladan. A domaćin je sakrio hranu i odgovorio da nema ništa za podijeliti. Čovjek je otišao, a domaćin nastavio sa ručkom. Nakon tog događaja, taj bogati čovjek je počeo naglo i neočekivano siromašiti. Stoka uštali počela ginuti. Usjevi na zemlji su propadali, bilo od suše ili neke druge nepogode. I tako je trajalo neko vrijeme, te od velikog imetka koji je bio, nije ostalo skoro ništa. Njegova čestita žena nije to više mogla gledati i trpjeti, napustila svoga muža, vratila se kod svoje rodbine i nakon kraćeg vremena se preudala i započela novi život. Tako jednog dana, dok je bila za ručkom sa svojim novim mužem, došao je prosjak i zatražio da mu nešto udijeli od hrane. Njen muž je odmah ustao i udijelio čovjeku da jede. A žena je počela plakati, pa je upitao zašto plače, da li joj je žao što je udijelio hranu. Pa mu je odgovorila: tako mi Allaha, nije mi žao, nego sam se prisjetila jednog svog događaja iz ranijeg braka. I ispričala mu je šta se je dogodilo. Na kraju je rekla: taj čovjek koji je bio pred našim vratima je moj prvi muž. Nakon toga je njen novi muž pita: a znaš li ti ko sam ja? I ona nije znala odgovor. Pa je on rekao: ja sam onaj čovjek što ste me vratili ispred vrata. Kad smo u prilici nekom nešto učiniti, pogotovo ako je u velikoj potrebi i traži od nas, ne škrtarimo, učinimo i pokažemo darežljivost. Allah nas u Kur'anu upozorava: šejtan vas plaši neimaštinom i navraća vas da budete škrti, a Allah vam obećava oprost i nagradu svoju. Allah je neizmjerno dobar i sve zna. Ljudska priroda i ljudska duša prirodno žudi za imetkom i da bi se ta žudnja ukrotila, savladala, potreban je veliki napor, velika i dugotrajna moralna vježba i borba. U jednom hadisu poslanik alejhi selam nam ukazuje na veličinu te borbe, kao i na velike stepene kod uzvišenoga Allaha, onoga koji iz te borbe izađe kao pobjednik. Naime, Allahu poslanik alejhi selam prenosi nam da su meleki, kada je Allah stvorio brda, se začudili i rekli: gospodaru, jesi li stvorio išta jači od brda? Pa Allah dželešanu odgovorio: jesam željezo. Zatim su meleki pitali: jesi li išta stvorio jače od željeza? Allah dželešanu je odgovorio: jesam vatru. Zatim meleki pitaju: jesi li išta stvorio jače od vatre? Allah dželešanu odgovara: jesam vodu. Pa dalje meleki pitaju: jesi li stvorio išta jače od vode? Allah dželešanu odgovara: jesam vjetar. I na kraju meleki upitaše: jesi li išta jače od vjetra stvorio? I Allah dželešanu odgovara: jesam čovjeka koji tajno udijeli sadaku, tako da njegova lijeva ruka ne zna šta je njegova desnica udijelila. Zaključujemo da je čovjek koji je savladao prohtjeve svoje duše i udijelio nešto od svoga imetka kod Allaha dželešanu veći od brda, čvršći od željeza, jači od vatre koja topi željezo, prodorniji od snažnog vjetra i korisniji od vode, jer takav čovjek čini druge ljude sretnima, pomaže nevoljnike, gradi džamije, česme, puteve, škole i sve ostalo i pomaže svojoj zajednici u svakom plemenitom zajedničkom interesu. Zato poslanik alejhi selam kaže da pomogneš svome bratu muslimanu bolje ti je nego da u itikjafu provedeš mjesec dana. Omar ibn Abdulaziz bi govorio velike riječi: namaz će ti omogućiti da pređeš pola puta do dženeta.
post će ti omogućiti da dođeš do pred vrata dženeta, a sadaka će te uvesti u dženet. I svakako velika i mudra pouka i velike riječi Jahja ibn Muaza rahimehullah, koji bi rekao: ne znam da se jedno zrno može mjeriti sa brdom osim zrna koje se podijeli na Božijem Allahovom putu. Zato, kako prenosi Ebu Hurere radijallahu anhuma, da je poslanik, alejselatu vesselam, rekao: nema dana u kojem osvanu robovi, a da dva meleka ne siđu i jedan ne kaže: Allahu, daj darežljivcu ostatak imetka, a drugi kaže: Allahu, daj škrtici propast. Uzmimo u obzir ove predaje i ove poruke i budimo darežljivi i oni za koje ovaj prvi melek dovu čini. Uz ovu temu darežljivosti ukratko ćemo spomenuti i to posebno ramazansko materijalno davanje sadakatul fitr ili vitre, koje su posebna cjelina svakako, ali povezano s dobročinstvom i darežljivosti prema drugim ljudima, jer je jedna od mudrosti propisivanja sadakatul fitra upravo darežljivost i dobročinstvo prema siromašnima, kojima ova davanja treba da omoguće da se veselije i materijalno komotnije osjećaju za Bajram. Sadakatul fitr je dakle ibadet imovinskog karaktera koji se izvršava tokom mjeseca Ramazana na način da se izdvoji imovina u vrijednosti jednodnevne ishrane osobe. Konkretno u današnjim okolnostima kroz tri uobičajene kategorije u zavisnosti od materijalnog stanja i mogućnosti. Prva kategorija 20, druga kategorija 10 i treća kategorija 7 konvertibilnih maraka. Za svakog člana porodice u Bejtul Mal, fond Bejtul Mal u koji se daju sredstva vitara i zekijata. Vraćamo se na opet predaju Abdullah ibn Abasa koji kaže: Allahov poslanik alejselam naredio je postaču sadakatul fitr kao mehanizam za čišćenje bespotrebnog i bestidnog govora i kao hranu siromašnima. Na temelju spomenutog hadisa nedvosmisleno se tretiraju dvije komponente. Prvo, tretira se postač u toku mjeseca Ramazana i čišćenje njegovog govora, njegovog posta, dakle, od bespotrebnog i bestidnog govora, jer obaveza je sačuvati i jezik i ostale organe, kao što je obaveza sačuvati i stomak i spolni organ. Ali bez obzira koliko se trudili da naš jezik sačuvamo od govora koji je ružan, oko od gledanja u zabranjeno, uho od slušanja pokuđenog, gotovo je nemoguće sve to do kraja sačuvati. Pa ovim dijeljenjem sadakatul fitra neutraliziramo ove nedostatke, kao što sehvi sežda neutralizira neke nedostatke prilikom obavljanja namaza. I to je lijepo komparirao veliki islamski učenjak Veki ibn al-Džerah, kada je rekao: sadakatul fitr za Ramazan je isto što i sehvi sežda za namaz. On nadomješta nedostatke u postu, kao što sehvi sežda nadomješta nedostatke ili propuste u namazu. I drugo, tretira se društvo i širenje solidarnosti u društvu, posebno se tretiraju siromašni u društvu. Jer Bajram koji dolazi nakon Ramazana treba da bude prilika i dan radosti i veselja za sve podjednako, bez obzira na materijalni status insana. Zato Abdullah ibn Omer radijallahu anh prenosi da Allahov poslanik alejhiselam naredio dijeljenje sadakatul fitra naglasivši: opskrbite siromahe na dan Bajrama. Islamski učenjaci se složili da ova obaveza davanja sadakatul fitra pada na koncu Ramazana. Većina ih smatra da treba podijeliti pred sami Bajram, dan ili dva pred Bajram, a po nekima može se dati i od samog početka mjeseca Ramazana. Budimo od onih koji će voditi računa o svojim vjerskim obavezama, koji će voditi računa o svom odnosu prema uzvišenom Bogu, ali i prema drugim ljudima. Neka nam gospodar naš omogući da budemo darežljivi i da ako Bog da uz tu darežljivost i uz njegovu milost bude to razlog da uđemo u džennet. Amin. Ja rabel alemin. Assalamu alaikum wa rahmetullahi.
Ibn Omer radi Allahu anhu priča da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko bespravno uzme nešto tuđe zemlje, potonuće na sudnjem danu kroz sedam zemalja. صمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وبرزقك افطرنا فتقبل منا. Gospodaru naš, u tvoje ime smo postili, u tebe vjerujemo, u tebe se uzdamo i tvojom hranom se iftarimo, pa primi post od nas. Na, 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 na